7. januar, kad dođe praznik taj, onda muškarac dolazi u kuću i onda, to se zove pobožnik, i onda on daruje poklonima i cele godine donosi sreću toj porodici. Tako da, svaka porodica koja ima muško u porodici treba da kupi poklone i da daruje, on se zove pobožnik i on donosi sreću toj porodici na 7. januar.